Ne samo to poistovjećivanje na liniji iste kulture, vere, tradicije i tako dalje sa Rusima, nego geopolitička sličnost. A oko nas se formira Rimun. I u toj konstelaciji uspostavljena je jedna stereotipna šema, koju vi verovatno znate. Srbi su protivnik Zapada, srpski suparnici su saveznici Zapada. Suparnici. I u toj zoni Rimlanda oko Srbije su se formirale zemlje koje, teritorije koje su se borile, imale instrumentalizovane su na antisrpskim principima. I Slovenija, i Hrvatska, i deo Bosne i Hercegovine, i Makedonija, evo sada i Crna Gora i tako dalje. Sa druge strane Mađarska, Bugarska. I to je u stvari isti jedan princip, samo na lokalnom planu, kao da ste izvršili projekciju sa globalnog na balkanski plan. U stvari, ono što se na Kenanovim principima sprovodilo na globalnom planu sa obuzdavanjem Rusije, u malom na Balkanu sprovodi se ista strategija obuzdavanja Srbije. I sama Jugoslavija u stvari bila jedna vrsta obuzdavanja srpskog činioca. Znate da je važila krilatica slaba Srbija, jaka Jugoslavija. Ovo kad se kaže slaba Srbija, smatra se ceo srpski činilac slab, samo Srbija kao republika. Sada ima jedna druga, po meni, formula koja je slična i ista, mala Srbija, stabilan Balkan. Postoji jedna vrsta stereotipa da što se taj najmoćniji faktor učini na Balkanu slabijim, da će Balkan imati jednu ravnotežu nemoći ovde i da će to tako funkcionisati kao jedna formula. Dakle, to balansiranje je stari princip koji je koristio i Kenan i koji je korišćen na ruskom primjeru, na sovjetskom primjeru, u toku čitavog hladnog rata. Dakle, oko Sovjetskog saveza su formirani ti balanseri, oni koji treba da naprave ravnotežu, kontrateg prema Rusiji, tako je to bilo i na primjeru Srbije. Dakle, to suparničko okruženje se formiralo, svaki angažman tog suparničkog okruženja plaćan je srpskim teritorijama, to je bilo najjeftinije, srpski činilac je ekonomski istrpljivan i na kraju stvarane su, takođe kolega Knežević kaže, natoide zemlje koje su u stvari na tom nekom principu, Kosovska republika, kako sam ja ovde napisao na njihovom jeziku, je u stvari samo jedna od njih. I na kraju u stvari tu je došlo do baziranja NATO, jedne vrste kosovske tvrđave pod američkom kontrolom, iz koje te plave bluze, da govorimo filmskim rečnikom, mogu da izjašu kad god hoće, u koju god hoće zemlju Balkana i da intervenišu. Uvek govorimo o toj, na prvi pogled, predimenzionisanoj bazi Von Steel, koja ima mesta za 7000 vojnika, baza koja je 350-60 hektara, koja je 10 puta veća od naše baze Jug, ili one poznate baze Cepotina, koje je dato ime Jug, neutralno. I na kraju došlo je do jednog propagandnog forsiranja tog srpskog samoponižavajućeg položaja, da bi se poništio bilo kakav interes, bilo kakva pomisao na sopstvene geopolitičke interese i njihovu artikulaciju. I pokušaj da se taj identitet, u stvari, mislim da je to jedan od glavnih negativnih posledica, pokušaj da se geopolitički identitet srpski promeni. Koristit ću ovaj izraz koji je korišćen na crnogorskim izborima, da se preumi i da se pripremi jedan pogodno tle za širenje NATO. Kakva je sadašnjost i budućnost NATO-a, gledat ćemo u evropskom fokusu, pa ćemo posle preći na srpski. Tu zaista nema mnogo dilema, jer najeminentniji teoretičari, zvanične izjave iz NATO-a su krajnje jasne. Tu nemamo nikakvih razloga da nešto razmišljamo. Dakle, ako je Bžežinski ne samo tumač, naučnik, istraživač, nego kreator moderne američke geopolitike i geostrategije, ako je on kazao da je Evropa najbitniji američki geopolitički mostobran na evrazijskom kontinentu, dosta svežan izvor u velikoj šahovskoj tabli, onda nam to ne ostavlja nikakvu dilemu. To je jedan, u stvari, podcenjivački stav prema Evropi. Ako nekome kažete vi ste naš mostobran, to je njegova geopolitička i geostrategijska funkcija, nije partnerska. Potom ima izjava da su NATO i Evropska unija komplementarne organizacije. Mi smo počeli da malo Evropsku uniju mnogo izdvajamo iz
te transatlantskog dvojica, NATO, Evropska unija, i da govorimo o Evropskoj uniji da ona uopšte nema s tim nikakve veze. Ali njihov stav zvaničan Evropske unije i NATO da su to dve komplementarne organizacije. Šta više, čak kažu da je malo reći da je NATO hardware, a Evropska unija software. Znači da je NATO onaj tvrdi činilac vojni i tako dalje, a da je Evropska unija fini, sofistikovan, ekonomski, politički i tako dalje, ali oni sami kažu da su oni leva i desna noga u stvari transatlantske bezbednosti. Dve strane iste medalje. Dakle, NATO je ostao u funkciji zadržavanja unipolarizma. To je njegova moderna funkcija. Dakle, nije bilo sa njihove tačke gledišta razloga da se ukida, naprotiv. On ostvaruje, odnosno pomaže dalju američku dominaciju ili, kako oni kažu, globalnu supremaciju. Pa ako to ne bude moguće, onda bar globalno vođstvo. Toga bez NATO-a nema, jer on je jedini koji to može da nametne. Nema dobrovoljnosti. Dalje, NATO u funkciji zadržavanja kontrole Evroazije u geopolitičkom i geostrategijskom smislu. On je u funkciji suprotstavljanja ovom dolazećem multipolarizmu koji se ne može opovrgnuti, ali je NATO tu da ga uspori, preusmeri, formira od potencijalnih globalnih sila regionalne i da spreči u stvari da se na tlu Evroazije formira jedna integrisana moć ili jedna dominantna sila ili više njih koja će biti antiamerički nastrojene i čiji će cilj biti da se Amerika potisne iz Evroazije. To je glavni cilj, američki da ostane u Evroaziji, a evroazijskih zemalja sila da je iz Evroazije potisnu. Jer ko je vlada Evroazijom, vlada čitavim svetom. I na kraju, bez kontrole Evrope, bez demontiranja tog američkog mostobrana u Evropi, nema kontrole Evroazije. I to je upravo ono što Rusija pokušava da učini, da u stvari preotme Evropu od Amerike. Dakle, isti taj Brzezinski koji mnogo pominjamo, ovako je prikazao interes Sjedinjenih Američkih Država u Evropu. Pogledajte, na karti sveta, gde mi obično vidimo u centru karte Evropu, oni već 100 godina stavljaju Ameriku, što je logično sa njihove tačke gledišta, oni su najmoćniji. A evo ga taj mostobran. I to je njegova funkcija. Sa naše tačke gledišta, u Evropi između starih zemalja Evrope, koje personifikuje Nemačka i Rusije, se formira, kako bi Rumsfeld rekao, nova Evropa, zemalja koje su lojalnije NATO-u i Sjedinjenim Američkim Državama nego Evropskoj uniji. To je taj venac zemalja od Baltičkog mora do Jadrana, do Mediterana. To neodoljivo podsjeća na onaj sanitarni kordon posle Prvog svetskog rata, koji je upravo onaj Mackinder, koga sam pominjao na početku, stvari kreirao. Nacrtao kartu, objavio u knjizi. I to pre nego što je Kraljevina SHS i formirana. Tako da on to na toj karti ne piše tamo gde je Kraljevina SHS, nego piše Velika Srbija. Piše i Velika Češka i Velika Rumunija na toj karti. I on je instalirao u stvari tu zonu tamponskih zemalja koja treba da spreče kontakt Rusije i Nemačke. Kao dve kopnene telurokratske sile iz Evroazije. Ako se ta osovina formira se taj činilac moći u Evroaziji koji Amerika neće moći da kontroliše. I sad, pošto je Rusija vojno daleko slabija, instrumentarijum geopolitičkog preotimanja Evrope je drugačiji, Evropske unije je drugačiji. Ja sam ga nazvao uslovno cevovodnim instrumentarijumom, malo je rogobatno, ali shvatit ćete o čemu se radi. To je u stvari u funkciji geopolitike i tu nema nikakve tajne. Amerikanci su rekli da Rusija geopolitički zloupotrebljava evropsku zavisnost energetsku. Rusi nisu rekli ništa. I u toj igri između Baltika i Mediterana je i Srbija. Poljska i Ukrajina su zemlje koje u stvari sprečavaju tu vezu cevovodnu između Rusije i Nemačke i ostalih zemalja Evropske unije. One su prepreke. To je razlog zašto Rusi i Nemci i Italijani na drugoj strani idu ovom skupljom varijantom gasova, podmorskom. Nikakav drugi razlog. Severni tok dnom Baltičkog mora mora da obiđe Poljsku i 3 Baltičke republike koje su antiruski nastrojene, protoameričke. Ne bi pravili
skuplju varijantu. Ajde, ako bi Rusiji pravili kao Sloveni, ne bi sigurno Nemci, pragmatično. Na drugoj strani, ovaj južni tok koji je nama daleko interesantniji obilazi Ukrajinu, koja je također, bar do ovih izbora. Ja se plašim ako u Ukrajini pobede proruske snage da će ovaj cevovod onda ići preko Ukrajine. Ali ipak, šalu na stranu, Rusija neće da se igra sa mogućnošću da je neko tu preseče. I ide sa tom verzijom opet dnom Crnog mora, opet skupljom varijanta, radi sigurnosti. I to je taj južni tok o kome mi mnogo ovde razgovaramo i s njim mnogo kalkulišemo, otprilike i ne znamo kuda bi te trase išli. Ključna zemlja tu, na našu žalost, nije Srbija, nego je Bugarska. Tu se račva taj gasovod i trebalo bi da ide prema ključnoj zemlji zbog koje se u stvari pravi, to je Italija. I kad pogledate i severni i južni tok, to su ta ruska klješa kojima se energetski hvata Evropa. Evropa je energetski visoko zavisna. Faktički ona bez ruskog gasa ne može. To se videlo dobro prošle zime.